Pratite program radio televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. U Palati Srbije u toku je konstitutivna sednica nacionalnog tima za preporod sela Srbije koje prisustuje i predsednik Aleksandar Vučić. Sednica je okupila akademike, stručnjake koji se bave problemom sela, poljoprivredom, ali i drugim oblastima kao javne ličnosti koje u svom radu skreću pažnju na uslove života na selu i potrebu da se oni poboljšaju i sela ožive. Predsednik Srbije na pomenutoj sednici rekao je da svi odlaze sa sela te da se demografsko pitanje nameće kao ključni problem, a s obzirom na to da je opstanak sela od presudnog značaja za Srbiju, spreman je da prihvati svaki predlog. Cilj najavljenog samita u Parizu je da se otklone prepreke za dijalog između Beograda i Prištine i on će biti održan ako ima šanse da se dođe do pozitivnog ishoda, a do toga može doći samo ako Priština ukine takse, izjavio danas šef srpske diplomatije Ivica Dačić. Neizvesno je da li će ga biti jer sastanak formalno nije sazvan, bit će ga ako ima nade da se dođe do pozitivnog ishoda, a mi sa druge strane imamo čvrst stav da do toga ne može doći dok se takse ne ukinu i ne možemo da nastavimo dijalog dok su takse na snazi, rekao je Dačić. Predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić razgovarala je sa šefom misije Saveta Evrope u Beogradu Tobiasom Flesenkemperom o aktivnostima te misije tokom njegovog mandata. Ana Brnabić izrazila zadovoljstvo zbog dosadašnje dobre saradnje sa Kancelarijom Saveta Evrope u Beogradu, rekavši da se nada da će ona u narednom periodu biti još jača, naročito kada je reč o projektima u oblasti obrazovanja. Šef misije Saveta Evrope izrazio je spremnost da ju u buduće pomaže na unapređenju pojedinih segmenata srpskog društva, saopšteno iz kabineta premijerke. On je upoznao premijerku Brnabić sa planovima i projektima koji se tiču borbe protiv diskriminacije i obrazovanja. Srbija je lider po visini stranih direktnih investicija među zemljama na Zapadnom Balkanu sa iznosom od 4,1 milijarde dolara u 2018. godini, potvrđuje izveštaj konferencije Ujedinjenih nacija za trgovinu i razvoj. Strane direktne investicije u Srbiji porasle su prošle godine za 44% u odnosu na 2017. navodi se u izveštaju o investicijama u svetu 2019. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Indiji uhapsili su 38-godišnjeg GT iz Petrovaradina zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo izazivanje opšte opasnosti. Sumnja se da je juče pucnjem iz vazdušne puške povredio 64-godišnju komšinicu u jednom vikend naselju pored Indije. Prilikom pretresa vikendice osumnjičeno, policija je pronašla i oduzela vazdušnu pušku, 35,50 grama biljne materije za koju se sumnja da je marihuana i 70 semenki. Po nalogu nadležnog tužioca GT je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti saslušan u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Nakon veštačenja biljne materije i semenki, protiv njega će biti podneta i odgovarajuća krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Policijska stanica u Staroj Pazovi pojačala je rad u odeljenju za upravne poslove zbog povećanog obima posla kada je u pitanju izdavanje novih ili zamena postojećih dokumenata, pre svega ličnih karti i pasoša, vozačkih dozvola ili dokumenata koji se tiču registracije vozila. Prijem zahteva za izdavanje ličnih karti i pasoša vrši se svakog radnog dana od 7 do 14 časova, a podizanje ovih dokumenata je od 14 časova na šalterima 6 i 7. Podnošenje zahteva za izdavanje vozačkih dozvola i podizanje istih vrši se svakog radnog dana od 13 do 15 časova na šalteru broj 1. Registracija vozila se vrši svakog radnog dana od 7:30 do 15:30 časova na šalterima 2 i 3, s tim što je potrebno zakazati dan ranije od 7 časova i 30 minuta. Zbog povećanog obima posla, nadležni apeluju na građane da budu strpljivi, a ukoliko obim posla bude naknadno povećan, radnici zaduženi za ove poslove u policijskoj stanici radit će duže. Zbog obilnih padavina u prethodnom periodu došlo je do porasta vodostaja Dunava, čime su se stvorila nova i velika staništa za larve komaraca. Mnogo veći broj generacije komaraca u odnosu na prethodne godine zahteva i veći broj tretmana kako bi se rezultat video. Aviotretman vršen je u naseljima kraj Dunava, dok je u ostalih pet mesta Staropazvačke opštine tretman suzbijanja komaraca obavljen sa zemlje. Međutim, zbog vanredne situacije koje su vremenski uslovi stvorili i povišenog vodostaja Dunava, komarci će biti zaprašivani i u narednom periodu. Za
razliku od prošle godine kada je 36 ljudi u Srbiji umrlo od groznice zapadnog Nila, ove godine nije dokazana infekcija komaraca ovim virusom, ali je potrebno raditi na prevenciji i njihovom suzbijanju kako do toga ne bi ni došlo, naglasila epidemiološkinja profesor dr. Marica Miladinov-Mikov. Istovremeno na teritoriji Staropazvačke opštine od aprila meseca vrše se tretmani suzbijanja larvi komaraca na svim mestima gde ima vode, što znači na barama, močvarama, kanalima i uz priobalje. Fudbalski klub Bratstvo 1946 iz Prigravice pobednik je Kupa Vojvodine. Finalna utakmica odigrana je u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi, a posle nerešenog rezultata u regularnom toku utakmice, penali su odlučili ko će doneti trofej ovog fudbalskog takmičenja. Na terenu Sportskog centra Fudbalskog saveza Srbije pobednicima Kupa Vojvodine uručena je pored trofeja i novčana nagrada u iznosu od 100.000 dinara. Pretežno sunčano i veoma toplo, posle podne i uveče uz lokalni razvoj oblačnosti i vetar slab promenjivog smera. Najniža temperatura do 22, a najviša dnevna oko 32 stepena. Gledali ste vesti, hvala na pažnji i prijatno veče.